Mladi protivnik Milovog režima i junak protesta protiv Mila Đukanovića, Milivoje Brđo Brković, se oglasio juče na svom Facebook profilu i ponovo poslao poruku premijeru Zdravku Krivokapiću. Njegovu objavu prenosim u cijelosti. Moj ne meni profesore, imajući u vidu da se profesor Krivokapić danas obratio narodu, sestrama i braći i da u saopštenju se kaže da je odluku o smeni Leposavića donio da bi nas narod sačuvao, prosto čovjek da zažali što nas taj čovjek nije vodio makar kroz Balkanske ratove, a kasnije kroz Prvi i Drugi svjetski rat, gdje smo imali najviše stradanja. Kako objasniti nekom ko na sopstvenoj koži nije osjetio nepravdu da istina neprocjenjiva, a žrtva rado viđena mjera otpora i postojanja jednog Hristovog naroda? Kako objasniti da mi ne želimo da se u naše ime, našoj braći sa druge strane granice tovari breme zvano genocid? Ne želimo i nećemo po cijenu istrebljenja. Zaboravili ste, premijeru, da mi pravoslavni u Crnoj Gori važimo za elitne Srbe i da ćemo svoje postojanje opravdati nesumnjivo kao preci u zalog našim potomcima. Kada govorite da ministri svoje lične stavove moraju zanemariti zbog opstanka vlade, podsjećam da isto važi i za vas. Dakle, vaši istupi u kojem jedan dan čestitate Dan Republike Srpske, a drugi se izvinjavate, zatim čestitate Dan nezavisnosti okupirane teritorije Kosova i Metohije, a drugi dan govorite da ga nikada ne bi priznali, jesu politikanski i nepromišljeni potezi. Držite do rezolucije o Srebrenici, ali ne i do rezolucije 1244, nedosledno. Ako istinski želite da nas zaštitite, kadrirajte se sa manje DPS vojnika za početak. Očistite biračke spiskove, riješite pitanje državljanstva i stvorite uslove za prve fer izbore. Stvorite uslove za popis. Tužilački zakon i dalje čeka, ne zaboravite. Bavite se porijeklom imovine i kada krenete s oporezivanjem sa deblje strane od bogatih, a ne po sirotinji i penzionerima. Tako se štiti svoj narod. Niste vi mene birali za građanina, već ja vas za premijera, otuda i moje reagovanje. Mladi bi odgovorili u duhu Spartanaca, moj ne meni profesore. Premijer Zdravko Krivokapić dostavio je Skupštini predlog za razrješenje ministra pravde, ljudskih i manjinskih prava Vladimira Leposavića. U obrazloženju predloga navodi da je javno delovanje Leposavića od izbora na funkciju ministra 4. decembra prošle godine odstupalo od zvaničnih stavova vlade i sporazuma lidera tri pobjedničke koalicije iz septembra 2020. Podsjeća da je sporazum koji su potpisali Krivokapić, Aleksa Bečić i Dritana Bazović bio programski osnov za formiranje 42. vlade Crne Gore. Njime je, kako navodi, pored ostalog predviđeno da će nova demokratska vlast odgovorno sprovoditi sve međunarodno priznate obaveze, potpuno i posvećeno realizovati sve reforme neophodne za punopravno članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji. U tom smislu uvažavanje međunarodnih sudskih instanci od suštinske važnosti za prihvatanje osnovnih civilizacijskih postulata na kojima se zasniva Evropska unija, naveo je Krivokapić u obrazloženju predloga. Dodaje da je Leposavić odgovarajući na pitanje u Skupštini koje je glasilo da li ste vi kao ministar pravde koji je između ostalog zadužen i za polje ljudskih i manjinskih prava spremni da priznate da su Srebrenici dogodio genocid i da li bi se poklonili žrtvama Srebrenice, relativizovao odluke Međunarodnog suda pravde i Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, u kojima se tragični događaji u Srebrenici pravno kvalifikuju kao delo genocida.